Uh, and first of all, thank you for inviting me to this very interesting meeting. Hvala Mario i prije svega zahvaljujem vam što ste me pozvali na ovaj zanimljiv skup. I come from a trade union in Norway, the Municipal Workers Union, which is the biggest union in Norway. Ja dolazim iz najvećeg sindikata u Norveškoj. It has about 230,000 working members and then a lot of pensioners as well. So we used to say that we are 330,000 members. Ima otprilike 230,000 članova koji rade i plus toga još i puno penzionera. I work as an advisor in this union, but I must say also that the main task that I have is to chair or to be a director of a broad coalition organization, both trade union and social movements and other organizations which fight against privatization, commercialization, and to defend what we want through the welfare state. Dakle, ja sam član sindikata i glavna mi je zadaća da sam predsjedavajući, dakle da predsjedam svojim sindikatom, ali isto tako predsjedam jednom velikom koalicijom sindikata i društvenih socijalnih pokreta koji se bore u Norveškoj protiv privatizacije, protiv komercijalizacije i koji se u stvari bore za jednu socijalnu državu. As you already have understood, I cannot speak your language. Kao što ste već shvatili, ja ne govorim hrvatski. So you have to accept it to doing this way. It takes twice as much time, but that's how it is. Dakle, morat ćemo to raditi na ovaj način, to će nam oduzeti malo vremena, ali ću prezentirati ono što želim reći. I'm also involved in international work at many levels. I have a position in the International Transport Workers Federation. Dakle, ja radim djelomično i na međunarodnoj razini, radim u međunarodnom sindikatu ili organizaciji transportnih radnika u transportu, u prijevozu. And I'm also involved in attempts at building coalitions and alliances at the European level through two different organizations, which I will come back to both of them. Dakle, pokušavam spojiti na evropskoj razini koaliciju ili savez između dvije različite organizacije. One is the Trade Unionist Network Europe, TUNE. Dakle, jedna je Europska mreža sindikata, TUNE. And the other is a network called Alter Summit Network. What? Alter Summit, the alternative summit. Ok, druga je alternate, to znači drugačiji summit. Dakle, veza između te dvije organizacije. What I will try to do now is first to say something about the broad picture, the context in which we work and the background for the current situation in Europe. Dakle, prije svega ću vam dati jednu širu sliku, jedan kontekst u kojem mi radimo, znači povijest onoga što radimo. I povijest ove situacije koja je sada u Europi. Then I will say something about the current development in Europe, particularly in the European Union. Zatim ću vam reći nešto o trenutačnim događanjima ili razvojima događaja u Europi, točnije u Europskoj uniji. A situation which is characterized of crisis on all levels. It's not only an economic crisis, it's also a social and political crisis, but even more than that, there is also a political and ideological crisis within the labor and trade union movement in Europe. Dakle, kriza je u Europi na svim razinama, na gospodarskoj, na socijalnoj, na političkoj razini, ali isto tako postoji jedna kriza na političkoj i ideološkoj razini unutar samih sindikalnih pokreta. So finally, I will try to say something about these different organization networks in Europe, how useful they are, but also to say something about the role and task of the trade union movement in the current situation.
Dakle, reći ću nešto o tim pokretima u Europi, ali isto tako i o ulozi i zadaćama sindikata u Europi u trenutačnoj situaciji. So first to the background, just very quickly. Dakle, prije svega jedan presjek povijesti, ukratko. In most of Europe, I will now talk mainly about Western Europe and Northern Europe, which I know best, and you know they were divided Europe at that time. But the post-war period, in any way, was a very stable situation, and a situation in which most people in Europe experienced an improvement of the living and working conditions. Dakle, u jednom posljeratnom razdoblju u kojem ću ja govoriti, Europa, govorit ću uglavnom o zapadnoj Europi, sjevernoj Europi koju najbolje poznam, Europa tada jest bila podijeljena. Međutim, općenito gledajući, situacija, ljudi su živjeli u jednoj situaciji koja je bila prilično stabilna i sigurna. Poslije Drugog svjetskog rata, ne? So in addition to the so-called real existing socialism in the East, we had in the Western of Europe, we had a situation which was dominated by a class compromise between labor and capital, influenced of course also by the real existing socialism in the East. Dakle, uz jedan realni socijalizam koji je bio u istočnoj Europi, imali smo u zapadnoj Europi jedan klasni kompromis koji je vladao i koji je na neki način bio i uvjetovan tim što postoji jedan realni socijalizam u susjedstvu. And as you know, compromise is something you go into if you are not able to defeat your enemy. So this class compromise developed out of a situation in which neither labor nor capital were able to destroy the other. Dakle, kao što i sami znate, do kompromisa dolazi onda kada niti jedna strana ne može onu drugu pobijediti. Znači, taj klasni jedan kompromis između kapitala i rada i radništva je došao jednostavno zbog toga što ni jedna ni druga strana nije bila dovoljno snažna da onu drugu pobijedi. And that sort of gave a development in Western Europe, in which the workers could achieve a lot in the situation they experienced. First of all, because they were strongly organized, that there were strong left movements, that the trade unions, labor movement actually represented a threat to the interests of capital. Dakle, a zašto su iz toga isto proizlazi da su i sindikati i radnički pokreti mogli postići to što su postigli, zato što su postojali su snažni lijevi pokreti, organizacije, sindikati i radnički pokreti su bili dobro organizirani i u biti su bili neka vrsta prijetnje kapitalu. Dakle, on je bio nekako i prisiljen s njima napraviti taj kompromis. Under this compromise, however, there were developed some new ideas, new ideologies, and new class consciousness, we can say, because workers started to believe that maybe there was a way towards socialism and into the beloved land without these enormous struggles, because they experienced year by year that their working and living conditions improved. Ali ispod tog kompromisa su se počeli javljati i nove ideje gdje su radnici počeli vjerovati da je moguće ostvariti i jedan socijalizam, jer oni su bili svjedoci tome da su se uvjeti njihovog rada popravljali, da su imali sve bolje plaće i da se na neki način može postići u njihovim zemljama nekakva vrsta socijalizma, a bez borbe, bez natezanja, da se tako izrazimo. So in one way we can say that this was the material basis for the development of the social partnership ideology, in which they thought that labor and capital could cooperate towards a better society. I to su bili uvjeti gdje se moglo razviti to socijalno partnerstvo u kojem su radnici, radništvo i kapital mogli se dogovarati kako bi postizali nekakve bolje uvjete u društvu. And many also thought that they were now into a situation in which they had achieved a sort of crisis-free capitalism, because now they had
intervened politically in the market, and the regulation was implemented in many areas. So it was a strongly democratically sort of regulated capitalism which developed. I mnogi ljudi su mislili da su postigli, u stvari uzrokovali na neki način krizu kapitala, jer puno toga je na demokratski način bilo regulirano. Taj odnos između kapitala i rada je bio snažno na demokratski način reguliran. I oni su mislili da je to način kako se može, neću reći poraziti, ali dovesti i sam kapitalizam kao sustav u krizu. This picture, however, was destroyed in the 1970s and 1980s because the crisis and the stagnation in the capitalist economy came back again. Ali ta idealistička slika je uništena 70-ih kada je sam kapitalizam ušao u jednu stagnaciju i određenu krizu. And since that, since about 1980, we have had a continuous crisis of capitalism, which has been increasingly deeper and deeper. So, and the capitalists turned to the neoliberal ideology in order to fight, their interest struggle. I tako da je od 1980-ih sve veća kriza kapitalizma, koji se tada okreće neoliberalizmu kao spasu, kao nekakvoj novoj svojoj filozofiji. And this neoliberal offensive changed the balance of power considerably in society, from labor to capital and market forces. I taj neoliberalizam je znatno promijenio odnos snaga. Dakle, od i snaga na tržištu. So what we've seen there is enormous liberalization of all markets, deregulation, privatization, and an enormous redistribution of wealth from labor to capital, from public to private, and from poor to the rich. Dakle, ono što ste vidjeli, što su tada ljudi vidjeli, bilo je jedna ogromna liberalizacija, deregulacija tržišta i privatizacija je počela i došlo je do velike preraspodjele moći i bogatstva, s time da je sada onaj jezičac vage otišao sa rada prema kapitalu, od javnoga na privatno, a od siromašnih bogatima. I'm not going to go deeper to that, but just some key words. What has happened after that is that the neoliberal offensive from about 1980 then paved the way for the hegemony of financial capital, which had been taken the lead on the capitalist side. Neću ulaziti dublje u tu problematiku, samo ću nekoliko ključnih riječi reći, a to da je taj neoliberalizam, ta ofenziva njegova, u biti otvorila put ili popočila put za jednu hegemoniju, prevlast financijskog kapitala. And what is interesting in Europe then, that most of the European Union institutions and constitution and legislation has been developed under this neoliberal offensive. And of course, they reflect these new power relations. A što je zanimljivo je to i važno je da je većina europskih institucija i ustanova Europske unije, Ustav, zakonodavstvo Europske unije razvijeno tijekom te neoliberalne ofenzive i u biti reflektira te stavove i razmišljanja neoliberalizma. And the European Union institutions even more than the national institution, because in the national institution they have some historic traditions and so on. There was a power relation that was different. But in the European Union they started almost from scratch and built a neoliberal sort of institutional construction. I te su institucije u stvari bile i više, na njih je još i više utjecao neoliberalizam nego na nacionalne institucije i zakonodavstvo. Zašto? Zato što su nacionalne institucije još uvijek imale
na pameti ili bile ograničene na neki način i poviješću i kulturom i tradicijom, dočim je Europska unija, institucije Europske unije počinjale od nule. Znači one su se stvarale u tom ozračju. Znači oni su počele od nule bez ikakvog, da se tako kažem, bez ikakvog temelja, bilo povijesti, bilo tradiciji, bilo čemu. We should also remember that one thing that helped that development was that the European Union from the beginning had problems with a very deep democratic deficit. Deficit, you said. Jedan veliki demokratski deficit je također pomogao tom razvoju događaja u Europskoj uniji. And if you take it up to these days, this has developed, for example, in the reality that we face today, that the troika, which is the name they use on the cooperation between the European Commission, the European Central Bank, and the International Monetary Fund, which is called in from outside to help them because they have a lot of experience from how to destroy states in the developing world. This troika to control, to secure the dominance of financial capital in Europe. I da bi se osigurala financijska dominacija u Europi, takozvana trojka, to je Europska komisija, Europska središnja banka i Međunarodni monetarni fond, koga se uvijek pozove kad treba, jer oni imaju iskustva i znanja za kako da unište države. Njih su pozvali i oni su u biti ti koji njima osiguravaju dominaciju. And this development happened, of course, without any democratic legitimacy because none of these three institutions, the Commission, the Central Bank and the IMF, are democratic bodies. Nijedno od ovih tijela nije demokratsko tijelo, znači sve se ovo dogodilo bez ikakvog demokratskog legitimiteta. It is also important, I think, to take note already now that this development, from the start of the European Union up to today, all social democrats and so-called socialist parties have supported this development and all the pacts and all the treaties. Važno je reći da od početka Europske unije su socijaldemokracije, socijaldemokratske vlade, socijalisti su podržavali ovakav razvoj događaja. They have always used the rhetoric that they are constructing this European Union in order to create peace and a united Europe. But what they in reality has created is a very, very strong neoliberal institution which is now destroying social Europe and the trade union labor movement in Europe. Ono što oni govore je da žele stvoriti mir, žele stvoriti jednu jedinstvenu, ujedinjenu Europu, ali u biti stvaraju jedno neoliberalno carstvo u kojem oni mogu vladati. And they do that, among other things, by a program of draconian austerity policies. I to provode kroz jedan program stvarno drakonskih mjera štednje. The way that happened was that the financial crisis was turned into a debt crisis because it was ordinary people that got the responsibility for the crisis. It is us that has lived beyond our means, they say. But the crisis was solved through putting a lot of money into the banks and financial institutions in order to save them. Ono što se dogodilo je da je financijska kriza u stvari pretvorena u dužničku krizu. Zašto? Zato što je bila jedna mantra da su obični ljudi odgovorni za tu krizu, zato što su živjeli iznad svojih mogućnosti. I što se dogodilo? Dogodilo se to da se jako puno novaca uložilo u banke da bi se spasile te financijske institucije. Mislim, lova je bila u njih uložena, umjesto tamo gdje bi trebala biti. And pretty soon there came very strong demands that the state had to pay back the money to the banks, and then they started that was the
explanation they used in order to start these enormous austerity policies with enormous downsizing in the public sector, massive attacks on pension and social security, forced privatization of whatever is left of public property, and pushed by this non-democratic troika. I bio je jedan snažan pritisak na države, na vlade, da one moraju banke spasiti, da one moraju uložiti novce u banke, a da bi to mogle napraviti, države su opet pokrenule te mjere štednje, gdje je došlo do jako velikog pritiska na penzije, gdje je bio pritisak na socijalno osiguranje, recimo, došlo je do privatizacije, znači na sve moguće načine uzeti novce od ljudi da bi se moglo spasiti financijske institucije i naravno jedna od toga je bilo isto smanjenje, u stvari reduciranje, smanjenje tog javnog sektora, otpuštanje radnika i tako dalje, brojčano smanjenje, downsizing. In other words, what is going on now is not only sort of single attacks on social services or so, but a massacre of the welfare state is going on in the most crisis-ridden countries. Dakle, ono što se događa u većini zemalja koje su u krizi nije samo jedan napad na javne službe, nego je to jednostavno napad na socijalnu državu i pokušaj uništavanja socijalne države. In order to win this struggle in a way, to be able to restructure Europe to the interest of capital, they know very well what has to be done, and that's the reason why there is an ongoing war on workers in Europe now. Oni jako dobro znaju što treba učiniti da bi se pobjedilo, da bi se restrukturiralo Europu i da bi kapital pobjedio, i zato ja to zovem jednom trajnom borbom ili ratom protiv radnika. So what we see is deregulation of labor market, attacks on labor rights and labor laws, social rights, wages and pensions, limitations on the right to strike and so on. Dakle, ono čega smo svjedoci je deregulacija tržišta rada, to su napadi na radnička prava, socijalna prava, smanjivanje plaća, smanjivanje penzija, ograničavanje prava na štrajk i sve one druge metode borbe protiv radnika. And I'm not sure that I have a full oversight of this situation, but so far at least I have noted that at least in 10 member countries of the European Union, collective agreements has been set aside by government and parliaments and wages cut without any negotiations with the trade unions. Dakle, ja ne mogu reći da imam potpuni uvid u sve što se događa u svim zemljama, ali barem u 10 zemalja članica Europske unije dogodilo se to da su vlade jednostavno stavile na stranu kolektivne ugovore i jednostrano svojim odlukama smanjivale plaće. We see, of course, also due to the deregulation of the labor market, that they promote agency work and subcontracting, increased social dumping is happening, and more precarious work. Dakle, zbog sve veće deregulacije tržišta rada dolazi do toga da se sve više promiče rad preko agencija, da se promiče kako smo ih rekli, pomozi mi, kooperantski rad, kooperanti, subcontractors, dolazi do sve veće socijalne nesigurnosti, ljudi nisu više sigurni za svoja radna mjesta. This means that the class compromise of the post-war period has broken down, and from the capitalist side there is no more room for compromises with labor. They see no need for it because labor do not have the strength to threaten the interest of capital in the current situation. Dakle, što se dogodilo? Dogodilo se da se onaj kompromis iz poslijeratnog razdoblja jednostavno slomio. Više ga nema. Zašto? Zato što kapital više ne vidi razloga za njega, jer smatra da radništvo više nije dovoljno jako da bi bio jedan dostojan protivnik s kojim bi trebalo sklapati kompromise.
And this is a global struggle between labor and capital which is going on. And this picture here reflects very well that what has happened since the middle of the 70s on up to today is that the wage share of value added created has gone down continuously all over the world. In Japan, in US, in EU, Germany, which is taken out, that's a single country here. So the wages has gone down, and that means the profits has gone up in that period. Dakle, ovo je jedna globalna borba između rada i kapitala, koja traje sve od 70-ih do danas, i na ovom dijagramu vidite u stvari kako je tijekom tih godina došlo do stalnog pada plaća. To se događa u Japanu, SAD-u, u Europskoj uniji. Dakle, plaće padaju, a to je onda indikator da profit raste. And this is just one of the internal contradiction which is in the capitalist system. The wages gone down, so the workers are not able to buy all the goods and services which is produced, and this of course contributes exactly to creating the crisis, ever returning crisis in capitalism. I to je jedan od onih unutarnjih kontradikcija u kapitalističkom sustavu, gdje vi imate, da bi se podigao profit, smanjuju se plaće. Kad se smanjuju plaće, radnici nemaju više onu snagu, kupovnu moć koju su imali, dakle oni opet ne kupuju. I na taj način se u biti kapitalizam sam producira svoje krize. Many people say that they criticize the European Commission and the European elite in a way that this austerity policy is fail. It is failing to counteract the effects of the crisis. Mnogi ljudi kritiziraju i Europsku uniju i ove institucije Europe da mjere štednje jednostavno ne mogu se boriti i ne mogu ublažiti ili poništiti učinke krize. And of course, this austerity policy doesn't solve the crisis in the way that we would see the crisis solved. But I will say that the aim of this austerity policy, in the short run at least, is not to regain economic growth and create jobs in Europe. Te mjere štednje ne postižu ciljeve koje bi mi htjeli da oni postignu, ali ja bih rekao da u stvari ciljeve koje bismo mi htjeli dobiti u rješenju tih problema. Ali ja bih rekao da sam cilj tih mjera štednje i nije ponovo postizanje ekonomskog rasta i stvaranje novih radnih mjesta. I think the two most important aims with this austerity policy is to destroy the welfare state of what many call the social Europe and to defeat the trade unions. Ja smatram da su dva cilja ovih mjera, a to jedna je uništenje socijalne države, a druga je uništenje sindikata. In other words, as was mentioned also earlier today, the elite uses the crisis as an opportunity to take a revenge in a way, to regain what they lost during the welfare state, but now with shock therapy. Dakle, u drugim riječima, elite koriste ovu krizu da vide ju kao jednu priliku da se na neki način osvete za ono što su morali imati kompromise prije i da ponovo steknu ono što su izgubili tijekom socijalne države, dok je vladalo te stanje socijalne države, ali sada koriste šok terapiju da bi to postigli. And some like it. A nekima se to i sviđa. As this quote from previous European Commissioner Mario Monti, thank you Greek crisis. Ovo je citat gospodina Marija Monti, koji je bio bivši član Europske komisije. On zahvaljuje grčkoj krizi koja je u biti na neki način to sve pokrenula. And the reason why is that thank you Greek crisis was that it gave them opportunity to get through a lot of politics which they never would have been able to do without this crisis. Zašto? Zato što im je ta grčka kriza dala priliku da proguraju jako puno stvari koje im prije toga nikako ne bi uspjelo progurati.
This is creating a rather dangerous situation in Europe today. To je stvorilo na neki način i opasnu situaciju u Europi danas. We have seen institutional changes at a speed which is unprecedented in the history of the European Union. Jer smo svjedoci institucionalnih promjena u Europskoj uniji koje se nikad prije nisu događale. In this process, the European Parliament has been sidelined and even more so than national parliaments and governments. U tom cijelom procesu je Europski parlament izgubio na važnosti, znači on je gurnut u stranu, a još više nacionalni parlamenti. So we haven't got more democracy as was promised through the Lisbon Treaty, but we have got less democratic processes in Europe, and we see now an ever more authoritarian European Union growing. Dakle, ono što je trebalo se dogoditi Lisabonskim ugovorom, a to je više demokracije, nije se dogodilo. Dobili smo manje demokratskih procesa i još više autoritarnu Europsku uniju. Dakle, još više veći gazda nego što je bila. Another dangerous development in Europe is there is a growing division between a core of countries, Germany, France, the Netherlands, Belgium, Austria, and so on, and a periphery, which is a new coming countries from Central and Eastern Europe particularly. Još jedna karakteristika ovih događaja je to da imamo sve veći jaz između onih središnjih zemalja ili onih koji su osnovali, recimo, Europsku uniju, to su Njemačka, Francuska, Belgija, Austrija i tako dalje, i ovih novih zemalja članica koje su u biti zemlje na rubu Europske unije. So this is the Europe that will grow under the logic of capitalism. So the future of the European Union, therefore, depends on how this power balance, power relation between labor and capital develops. Dakle, budućnost Europe ovisi o tome kako će se dalje razviti ta ravnoteža snaga između rada i kapitala. What they call it now in the European Union is that they are developing sort of a new economic governance. Ono što ja kažem je da se u Europi sad razvija neka vrsta novog ekonomskog upravljanja. And here are some of the most important institutional changes that happened over just some few years. The first one is the so-called the European semester. I nekoliko se promjena dogodilo u posljednjih nekoliko godina. Prvi je europski semestar. That means that all national governments have to send their state budgets to Brussels first to sort of have it accepted there, have got it back with a mark on what to do in order to correct the mistakes. Dakle, tu se radi o tome da sve nacionalne vlade moraju prvo poslati svoj prijedlog proračuna u Brisel, koji se tada tamo pregledava, i onda ga oni označe da li može kao takav proći ili ne može, i vraćaju ga nacionalnim vladama. Then there was a package of 6 different laws. That's the reason why they call it six-pack. Zatim bio je jedan paket koji se sastoja od 6 zakona i zato ga zovu six-pack. Sad, ja vam to nisam tu prevodila jer six-pack ima nekoliko značenja. Jedno je kad imate onaj paket od 6 piva, jedno je kad imate ono razvijene mišiće kad puno radite u teretani, pa imate six-pack, muški pogotovo. Da, eto. That also contributed to shift power to the non-democratic commission. I u biti tu se radi o tome da je došlo do prijenosa ovlasti i vlasti na jednu autokratsku Europsku komisiju. Then we had the Euro Plus Pact and the Fiscal Pact. That's two very important instruments to give more power also to centralize the Brussels and less to the national states. Dakle, još dvije metode davanja više ovlasti centrali u Briselu, a manje vlasti i ovlasti nacionalnim vladama su ova dva pakta ili ugovora Euro Plus
i fiskalni pakt. I think you remember the previous demands that was set on member states that they could not have a state debt that was higher than 60% of the gross national product, and they couldn't have a deficit on the state budget that was higher than 3%. This has been taken down to 0.5% now. Mislim da je prije toga bio sporazum, mislim da se toga sjećamo, da je bio sporazum da ne mogu imati deficit koji bi bio veći od 60% BDP-a i 3% je bilo... What was the 3%? 3% deficit. Deficit državnog proračuna. A sada je to ograničenje na 0,5%. And in addition to that, they have also linked this with a system of economic sanctions that they didn't have before. A to su i povezali sa jednim sustavom gospodarskih sankcija koje prije toga nisu imali. So not only are they running this program of austerity policies, but the austerity policies are constitutionalized more or less. They are turned into a matter of principle in the European Union. And Keynesian policy is more or less banned by law. Dakle, ne samo da su nametnuli ove mjere štednje, nego su te mjere štednje postale na neki način i službene. Dakle, one su postale su pitanje načela. I zakonom je zabranjen ovaj keynesianizam. To je ekonomski termin koji vjerojatno vi bolje razumijete od mene. Zamolit ćemo ekonomiste da nam to objasne poslije. Keynesianism is very short explanation of that is that you could use more money than you have when there is a downturn in the economy, but you should save money when there is an upturn in the economy, so that you balance it out in a way. That's very reasonable, actually. That's a very reasonable principle. Yeah, that's not the law. You cannot do that any longer. Yes, znači, evo, Asbjørn je to objasnio da je to jedan princip gdje vi kada imate, trošite manje da biste imali onda kad ne možete toliko trošiti, jel tako? To je osnovni princip, ako sam ja dobro shvatila. In other words, da bi imali nekakvu ravnotežu, uvijek otprilike imate sredstva koja možete trošiti. In other words, what is the only legal economic model in the European Union for the time being is the neoliberal model. Dakle, jedini legalni model koji je trenutačno vlada u Europskoj uniji je neoliberalni model. The European Trade Union Confederation has all through its history been very, very pro-European Union. Europska konfederacija sindikata je bila u prošlosti jako za Europsku uniju. But even the previous General Secretary of the European Trade Union Confederation, John Monks, said the following, and it is written there, when this Euro Plus Pact was adopted, he said, the European Union is on a collision course with social Europe. This is not a pact for competitiveness. It is a perverse pact for lower living standards, more inequality and more precarious work. Dakle, ovo je citat gospodina Johna Monksa, koji je bivši glavni tajnik Europske konfederacije sindikata. Evo, mislim da nema smisla da vam ga ja čitam, možete si ga sami pročitati. And in this situation, when we need it more than ever before, also the trade union and labor movement is in crisis in Europe. A u onom trenutku kad ga trebamo više nego ikada, sam radnički i sindikalni pokret je u Europi u krizi. They are, as I also already said, in a deep political ideological crisis.
first and foremost, or at least one of the reasons, is that the traditional European trade union movement is so deeply rooted in the post-war social partnership ideology. Dakle, kao što sam i već prije rekao, oni su i sami u jednoj dubokoj ideološkoj i političkoj krizi. Zašto? Zato što oni još uvijek razmišljaju na onaj posljeratni način jednog društvenog kompromisa. Dakle, oni još uvijek imaju to u svojoj glavi. Therefore, we hear very little about system criticism or anti-capitalism. That is almost non-existent in the dominant part of the European trade union movement. I u većini sindikata se vrlo malo čuje kritike na račun kapitalizma do te mjere da možemo reći da niti ne postoji. And we see very few struggles that go further than the immediate, near, concrete problems towards mobilizing for a power struggle. Dakle, i vidimo jako malo akcija koje idu dalje od onog konkretnog problema tu i sada. Dakle, nema pokušaja, jako je malo pokušaja mobiliziranja ljudi da se uključe u jednu borbu za vlast, borbu za moć koju su imali prije. And even though some talked about the necessity to get control of the financial markets when the crisis came in 2008, almost nothing has happened in terms of putting in place or to weaken regulation or to weaken the power of financial capital in society. Iako neki pričaju o tome da bi trebalo preuzeti kontrolu nad financijskim tržištem, pogotovo nakon kad je počela kriza 2008. Ali jako malo je toga stvarno napravljeno. And I think what we see now is sort of the result of the post-war period, because in Europe, particularly the north of Europe and Western Europe, it has been the trade unions have been strongly influenced by the class compromise and the social partnership ideology. Dakle, još jednom, pogotovo u sjevernoj i zapadnoj Europi, sindikati su i dalje pod velikim utjecajem tog klasnog partnershipa i klasnog kompromisa, te ideologije klasnog kompromisa. And this had led to a depoliticization and a deradicalization of the working class and a strong integration in the capitalist society. I to je dovelo do depolitizacije i deradikalizacije radničke klase i na neki način njezine uklapanje u to društvo, takvo kako je sada. So, even if the class compromise is broken down and the ideological legacy of this ideology is still alive in the labor movement, and even some in the current situation when it is completely impossible project given the existing balance of power. Some wants to re-establish a class compromise today under the current balance. Tako da vidimo da čak i danas u današnjem odnosu snaga, u današnjoj ravnoteži ili neravnoteži snaga, vidimo da i usprkos tome da što se taj klasni kompromis jednostavno je nestao, slomio se, vidimo da mnogi u radničkom pokretu još uvijek žele oživjeti taj način razmišljanja, a i taj način postupanja. And I think we have to say also something about the social democratic movement in Europe, because it is decisive to understand the development of the European Union. A mislim da moram nešto reći i o socijaldemokraciji u Europi, jer mislim da ona isto ima jednu presudnu ulogu u cijelom tom razvoju događaja. The post-war period was a heyday of the social democratic movement, but it has been a driving force in the development of the European Union, also as a clear neoliberal project. Dakle, socijaldemokracija je u poslijeratnom razdoblju, to je bilo jedno blaženo doba za socijaldemokraciju, ali isto tako je bilo, oni su bili snaga koja je dovela i koja je
omogućila jedan to je bila jedan jasan neoliberalni projekt. Cijela ta socijaldemokratska priča. So the social democratic parties have consistently supported the single market in the form of deregulation and marketization. Dakle, socijaldemokratske stranke su sustavno podržavale jedinstveno tržište u obliku deregulacije, marketizacije u smislu da je sve na tržištu. The Social Democrats often blame the existing political balance for this situation because the right wing has been in majority in most periods of the European Union. But actually the Social Democratic parties or governments was in a great majority at the end of the 1990s. And they even from some of their own leaders, they call that now the lost opportunity because they didn't change anything. Socijaldemokratske stranke često krive postojeću ravnotežu za današnju krizu, zato što kažu da su na vlasti bile desne stranke. Međutim, činjenica je da su 90-ih godina su bile u većini. U većini država su bile na vlasti socijaldemokratske partije, stranke koje nisu ništa napravile i sad oni to zovu propuštenom prilikom. Taj period kad su mogli, a nisu ništa napravili. So the situation now is that I have never been as weak as today, while the political crisis is deeper than ever before. Dakle, socijaldemokracija nikad nije bila tako slaba kao danas. Politička kriza je dublja nego što je ikad bila prije. There are tendencies to discussion within the social democratic movement themselves, and there is a social democratic journal called Social Europe Journal, and they published a book which was launched among others with this quote as I have here, dakle, which you can read yourself. Ovo je citat objavljen u časopisu. Dakle, socijaldemokracija objavljuje ovaj časopis koji se zove Social Europe i oni su ovaj članak objavili i citat možete sami pročitati. So in the last decade, European social democracy has ceased to be about either society or democracy. In government, it has embraced liberal economic principles that undermine solidarity and association. Along the way, the idea of a common good has been lost and there is no vision of a good society. That's quite a judgment from themselves, their own members. On je pročitao ovaj isti citat i na kraju je komentar da je to jedna prilično jak sud izrečen o današnjem stanju i socijaldemokraciji. Well, so what we have to do then is look for other alternatives. Ono što mi moramo napraviti je da potražimo alternative. What neoliberals have understood in a long time is that a crisis is a situation which creates a possibility to change. But it is the same for us. The crisis gives an opportunity to disarm financial capital and regulate the markets. Ono što je neoliberalizam shvatio je da kriza uvijek njima daje priliku. Međutim, mi isto tako moramo shvatiti da i nama kriza daje priliku da razoružamo financijski kapital i da reguliramo tržište. And the current deep crisis and of the unemployment and the destruction of social Europe give us actually a possibility rather to use the public sector in order to damp the effects of the crisis and to stabilize the economy. Dakle, današnja nezaposlenost i borba u tom javnom sektoru se može iskoristiti ili mora se iskoristiti da bi se ublažili učinci krize i da bi se stabilizirala ekonomija, gospodarstvo. And when we see the enormous increasing inequality in society, that gives us an opportunity to launch a radical redistribution of wealth from the top to the bottom. A kad vidimo porast
bogatstva u društvu, to nam daje priliku da napravimo jednu radikalnu preraspodjelu tog bogatstva, ako je to potrebno i kad je potrebno. But that does not happen. It is because we are too weak, and we are too weak politically, ideology, and we are not able to launch a program in order to fight this struggle. But it is only in the current situation the trade union movement which has the potential to push solutions in this direction. A ako to ne napravimo, to je samo zato što smo slabi, što smo politički, ideološki slabi da bismo pokrenuli jedan takav program, a jedino sindikati, u biti i sindikalni pokreti imaju taj potencijal, imaju tu snagu da rješenja pronalaze i da guraju situaciju u smjeru tih rješenja. I have underlined potential because we do have the potential, but we are not there today. So potential is one thing, practice something else. Dakle, podcrtao sam riječ potencijal je zato što imamo potencijal, ali realnost je druga stvar. Dakle, da li potencijal postoji i kako ćemo ga iskoristiti, to je već druga stvar. So a formidable mobilization will be necessary in order to achieve this. So that is the aim of also the small struggles that we have today in order to build the strengths necessary to start to change society. Dakle, da bismo mijenjali društvo, potrebna je ogromna snaga. Znači, potrebna je jedna vrlo snažna mobilizacija da bi se taj potencijal koji postoji pretvorio u stvarnost, u praksu. One important thing, I don't know how this is in Croatia, but I know in most of Europe and the European trade union movement, there seemed to be a problem in criticizing the European Union. It seems as if the trade unions are afraid of being called non-European and nationalist and whatever they are, if they do. Ne znam kako je u Hrvatskoj, ali u Europi izgleda da je problem kad netko kritizira Europsku uniju. A pogotovo ako to rade sindikati, onda se njih smatra ili protuevropskima ili nacionalističkim, nacionalnim i tako dalje. It seems as if they think that if they are for a united Europe, they have to be for the existing European Union. Jer izgleda da ako je netko za ujedinjenu Europu, da odmah mora biti i za Europsku uniju onako kakvu je sada. That's the reason why I stress so strongly that we have to differentiate between a united social Europe or socialist Europe and the real existing European Union. Two completely different things. Dakle, zato ja naglašavam razliku, da moramo razlikovati jednu socijalističku Europu i Europsku uniju kakva sada postoji. That means that the left will have to strengthen its criticism of the institutions and policies of the EU, and the trade union movement have to increase its fight against the policies of the EU. Dakle, ljevica mora pojačati svoje kritike institucija Europske unije, politike Europske unije, a sindikati moraju pojačati svoju borbu. But of course, this criticism must of course not be narrow nationalistic, but be embedded in a narrative of a united social Europe. Ta kritika ne smije biti uskogrudna, nego mora biti mora biti ugrađena u zagovor jedne ujedinjene socijalne ili socijalističke, u zagradi je u originalu, Europe, i kojoj je ova politika sadašnja Europske unije u biti najveća prijetnja. Znači, socijalna u smislu socijalne države koja se brine za ljude, u tom smislu. My view is that one of the biggest threats against a united social Europe today is the existing policy of the European Union. Dakle, ta politika
Evropske unije, koju ona sad trenutačno provodi, je najviše ugrožava tu ideju ujedinjene socijalne Europe. And that creates a situation in which the right-wing populism, extremism have increased possibilities to grow. I u toj situaciji desne populističke stranke ili strane mogu rasti. Because the capitalist crisis and the austerity policies of EU creates a real basis for alienation, exclusion, discontent and polarization. Dakle, jer ovakva situacija stvara u biti prave uvjete za polarizaciju i za nedovoljstvo, za otuđivanje. And when workers and people see that the parties and policies on the so-called left is supporting the European Union, they feel betrayed by the so-called own policies. Politicians. Kad radnici vide da lijeve stranke ili lijeve vlade podržavaju Europsku uniju tako kako je, oni se osjećaju izdanima od svojih, pod navodnicima. The extreme right on the other side, they support all discontent and channels this discontent in perverted political directions against other groups in society. Dočim ekstremna desnica podržava bilo kakvo nezadovoljstvo i onda koristi to nezadovoljstvo, usmjerava ga u nekakve svoje izvrnute, izokrenute, perverzne smjerove. And the only alternative to this is a left policy which politicizes the discontent and channels it into a real fight for collective solutions. Jedina alternativa ovdje je politika koju bi provodila ljevica, koja to nezadovoljstvo politizira, ali ga usmjeruje prema pravoj borbi za nekakva zajednička rješenja. So what should the union do? Well, there are many things, of course. Što bi sindikati trebali napraviti? Naravno, puno toga može biti. One thing is we have to develop our own alternative analysis of the situation, a system critical view. Dakle, moramo razviti svoju vlastitu alternativnu analizu, vlastiti jedan sustav kritičkih gledišta na cijelu situaciju. Then we have to build new, broad social alliances. Moramo naravno izgraditi nove, vrlo široke socijalne saveze. Within the trade union movement, of course, because there are many splits, as we have heard before, but also with other social movements. Naravno, unutar samih sindikata, ali isto tako unutar i drugih društvenih pokreta. Then we have to develop further of the concrete alternatives to the existing system. Moramo razviti alternativu konkretne alternative trenutačnom sustavu. And because of the misery on the political parties of the left, I think also the trade unions must take a broader political responsibility because there are no other there. I zbog te političke bijede stranaka, sindikati moraju preuzeti jednu širu političku odgovornost, jer nema nikoga drugog tko bi ju mogao preuzeti. Then we had to develop, of course, solidarity across all borders. Moramo razviti solidarnost preko svih granica, znači ne smiju postojati granice. And we have to reorganize and restructure and develop further our own trade unions to create democratic and action-oriented unions prepared for the confrontation which will come. Novi sindikati. Dakle, moramo reorganizirati, preustrojiti svoje sindikate, moramo stvoriti demokratske i sindikate koji su usredotočeni ili fokusirani na djelovanje, koji su spremni na konfrontacije koje će sigurno doći. I evo, Asbjørn je odmah rekao novi sindikat, doslovce novi sindikat. I mentioned when I started that there are two different networks in Europe which can be useful to get in touch with if you are already
not in touch with them. Već sam rekao da postoje dvije mreže u Europi s kojima je dobro stupiti u kontakt. One is the so-called Trade Unionist Network Europe. Jedna je takozvana Trade Unionist Network Europe, znači mreža sindikata, Evropska mreža sindikata. It was previously called Forum Social Europe, but that was confusing with another European Social Forum, so that's the reason for the change of name. Nekad se to zvalo Forum Social Europe, ali je bila druga organizacija koja se zvala Evropski socijalni forum. Znači iste riječi, samo malo drugi porodak i onda su promijenili naziv da se ne bi miješalo sa tom drugom organizacijom. This network is a network of individual trade unionists, progressive individual trade unionists. Dakle, to je mreža pojedinaca, sindikalaca koji su umreženi, koji su progresivni. But of course, some of the members there have the support from the unions when they take part there. Some others are not, because all unions in Europe are not progressive. So we are interested in having contact with progressive forces in the unions. Neki od tih sindikalaca imaju podršku svojih sindikata, neki nemaju. Zašto? Zato što nisu svi progresivni, a nama je u interesu da imamo one koji su progresivni u svojoj mreži. One of the things that you maybe can read if you are interested in order to learn about this is a document we developed some few years ago, which is called Towards a New European Social Model. Iako ste zainteresirani, možete pročitati ovaj dokument koji se zove Prema novom evropskom društvenom modelu. And this network used to cooperate with the left grouping in the European Parliament, the GUE NGL group. But we are party politically independent. Right? So there is no demand that people should be member of any party to take part in this. I da biste u tome sudjelovali, ne morate biti član nijedne stranke. The other network is the so-called the Alter Summit network. Druga mreža je Alter Summit mreža. That was established in March 2012. Koja je osnovana u ožujku 2012. It came out of a previous attempt at building European network, the so-called Joint Social Conference. Koja je u biti zasnovana na prethodnom pokušaju da se napravi jedno takvo udruženje koje se zvalo, taj pokušaj se zvao Združene socijalne konferencije. Differently from the Trade Unionist Network Europe, the Alter Summit is a network of organizations, of trade union organizations and social movements and other organizations. I za razliku od Trade Unions, sindikalne mreže Europe, koji se sastoje od pojedinaca, ovo je mreža sindikata i socijalnih socijalnih pokreta i radničkih pokreta. And there are some 200 and some organizations in that network today, and a number of the big trade unions in Europe are involved. U toj mreži je trenutačno oko 200 organizacija i velik broj velikih sindikata u Europi su dio te mreže. And June last year, just about a year ago, we launched at a big meeting in Athens a People's Manifesto with a platform, sort of a platform for this network. Prošle godine u lipnju smo na jednom skupu u Ateni objavili jednu platformu, nazvali smo ju Narodni manifest za jednu drugačiju Europu, drugačiju Europu. So if you Google Alter Summit, you will find a website and there you find this document and other documents as well. I ako zagooglate ovu Alter Summit, onda ćete naći linkove i nešto o njoj i linkove prema drugim organizacijama. And if you're quick, you can also take part in the meeting of this network in Brussels next week. A ako ste brzi, možete sudjelovati u sastanku ove mreže sljedeći tjedan u Briselu. We have seen over the last few years that there is increasing resistance in Europe. Vidjeli smo tijekom prošlih godina da je u Europi sve veći otpor. Of course, the enormously strong attacks
and the social degradation which is going on in Europe is provoking social unrest in country after country. Dakle, ta sve gore i gore degradacija socijalnog stanja i društvenog stanja u Europi je uzrokovala i društvene, stalno govorim društvene, socijalne nemire u jednoj zemlji za drugom. And as already have been mentioned today, we have had enormous mobilization and general strikes in the most crisis-ridden countries, first and foremost. I već smo danas spomenuli da je došlo do sveopće mobilizacije i velikih općih štrajkova u većini zemalja koje su bile u krizi. And as was also mentioned, the 14th of November strikes, general strikes, was an historic day in Europe because it was the first time in the history of Europe when we had a coordinated general strike across borders in 6 countries and demonstrations in others. I spomenut ću 14. studeni 2012. kao povijesni dan kada su se organizirali koordinirani štrajkovi, koordinirane demonstracije po cijeloj Europi. Dakle, istovremeno u cijeloj Europi. Currently, this is a defensive struggle, and these general strikes, most of them have also been sort of symbolic strikes. So, of course, we have to develop this further into real confrontations with capital, but we have to learn to fight in a way, and in this regard, those initiatives have been important. Trenutačno se vodi ta jedna obrambena borba u defenzivi, a ono što se treba napraviti je da se pokrene jedna prava borba s kapitalom, da se pokrene jedna stvarna borba, ne samo simbolički štrajkovi, nego za istinu. So maybe we need to start to develop a minimum program for the trade union and labor movement. Možda je vrijeme da se razvije jedan minimalni program za sindikate. Something that can unify us at the level we are now. Nešto što nas može ujediniti na razini na kojoj smo sada. Of course, first and foremost, fight austerity, defend our public services. Prije svega, boriti se protiv mjera štednje i braniti naše javne službe. Redistribute our wealth, let the rich pay. Dakle, preraspodijelimo naše bogatstvo i neka bogati plaćaju. Cancel public debt created by the financial crisis. Treba poništiti javni dug kojeg je ta financijska kriza stvorila. Socialize banks and financial institutions. Podruštveniti banke, financijske institucije. Defend democracy, break the fiscal pact and other neoliberal regulations and pacts in the European Union. Dakle, braniti demokraciju, slomiti ovaj fiskalni pakt i druge paktove u Europskoj uniji. Take the climate crisis seriously and start the transformation. Dakle, moramo ozbiljno shvatiti ovu klimu krize i početi se boriti protiv nje. If we are going to do all these things, i ako ćemo sve to raditi, we can't do it today, neither tomorrow. To ne možemo napraviti ni danas, niti sutra. But we have to have some aim ahead of us. Ali moramo pred sobom imati neki cilj. Which can also inspire the small struggles that we take. I što nas može isto tako inspirirati za one svakodnevne male borbe koje moramo poduzeti. There is no such thing as an abstract unity and struggle at the European level. Ne postoji nekakav apstraktno jedinstvo ili borba na europskoj razini. If we want to unify our strength across borders, we have to have the strength back home first. Jer da bismo se mogli ujediniti preko svih granica, znači na razini Europe, moramo se prvo ujediniti u svom vlastitom dvorištu. So in most countries, that means that we have to build on the existing problems that we meet in the daily life, at the workplaces, in our local societies, and build from there. It is not difficult, as somebody has said. It is as easy as building the Egyptian pyramids, stone by stone,
by stone by stone. Dakle, ono što mi moramo učiniti je graditi na postojećim problemima koje moramo rješavati svakodnevno na svom radnom mjestu, u svojim lokalnim zajednicama. To i nije tako teško kako izgleda. Treba se to graditi onako kako su se gradile piramide u Egiptu, kamen po kamen, dan po dan. So that was my message to you. Have you used too much time? I've written a book about these things. I have even brought some copies if somebody can read and like to read English and like to buy it, they can do. Dakle, ovo je bila moja poruka vama. Nadam se da nisam uzeo previše vremena. Ja sam o ovome i napisao knjigu, nekoliko primjeraka sam donio. Ako je neko zainteresiran da ju pročita, ako želi ju pročitati i tako dalje, može ju Thank you. kupiti. Hvala. Ovako, iako je već prošlo 7 sati, ja predlažem da, a nadam se da će Asbjørn pristati, ako netko ima pitanja da se malo zadržimo. Ako ima pitanja, molim da se javite. Dakle, ja ne vjerujem da na ovu temu nema pitanja. Pa može i komentar, da. Ja ću dati svoj komentar. Ja sam u ovoj prezentaciji vidio da dolazi vrijeme novog sindikata. A što se mene tiče, zauzimanje banaka, dakle, umjesto zauzimanja tvornica, mislim da je naša realnost u idućim godinama, samo taj dio nije sporan. Međutim, ja bi tu, ajde, malo i jedno pitanje ipak postavio, jer meni se čini da je malo olako data tvrdnja da nije tako teško objediniti snage na vlastitom terenu. Ja mislim da je to strašno teško. Mislim da je to u stvari nama najteži dio. Moram reći da mi je malo poljuljan moj stav, dakle moja su razmišljanja do danas bila da bi jedan realan razvoj situacije u Europi trebao biti razvijanje jednog pravog europskog sindikata, dakle gdje bi izbrisali granice, budući da smo sada zajednica država i budući da kapital nema granica. Ja ne znam zašto sindikati imaju granice u Europi. Ja smatram da ovaj način organiziranja, kako su organizirani etuk, ituk, da nije dovoljno snažan da bi mogao odgovoriti snazi kapitala. Mislim da je krajnje vrijeme, a mislim da bi se našlo dovoljno sindikata u Europi koji bi bili spremni za takav projekt koji je možda hrabar, ali ako skupimo sindikat od par miliona članova na razini Europske unije, onda možemo provoditi ove ciljeve. Ja mislim da je to čak lakše nego objediniti, jer evo, ako vas gledam, ja mogu baratati imenima kako ćemo se ujediniti sa Zupčićem u Rijeci. Na primjer, kako ćemo se s nekim likovima za koje jako dobro znamo da su na sindikalnoj sceni, da imaju neku težinu, da su ljudi članovi, ne znaju vjerojatno ni sami zašto, ali oni imaju određenu poziciju i mi u našem svakodnevnom radu daleko više energije moramo trošiti da u stvari lomimo barijere prema drugim sindikatima i borimo se protiv njih, nego protiv poslodavca. Dakle, mi potrošimo možda 70-80% energije za međusindikalne sukobe, dakle, blažene su situacije i vrlo je lako raditi tamo gdje djelujemo sami ili ima situacija naravno gdje dobro surađujemo s drugim sindikatima. Tamo se relativno lako djeluje, tamo se sklapaju kolektivni ugovori, tamo imamo snagu. I tamo možemo provoditi zajedničke akcije i tamo se možemo već sada uklopiti u nekakve šire međunarodne akcije za koje inače ja smatram da su nužne, ali definitivno ima sredina u kojima ja smatram ne da je to, da nije lako, nego smatram da je gotovo nemoguće.
Evo, to je... Ako ja mogu malo samo pojasniti, onaj komentar, mislim da ste to mogli i shvatiti, komentar da to nije baš tako teško kako izgleda, je bio ironičan. Jer ako zamislite kako su se gradile piramide egipatske, da su ih gradili robovi pod bičevima koji su na svojim leđima nosili kamenje koje su slagali jedno na drugo, onda mislim da je, to sam provjerila, pitala sam ga, komentar je bio ironičan. Onda se slažem. Ali ovo što je rekao gospodin Mario, potpuno je pogodio u srž hrvatske stvari, hrvatskog sindikalizma. Ja sam, dok je Mario govorio, ja sam Dobro, ali ako prevela. može komentirati ideju Europskog sindikata, ja bi to volio. If you could comment on the idea of a European trade union. A European Trade Union. Yes. I think it's important to what I try to say, that we have to start from where we are in each country. We have to build it from below. There is no other way. There is no shortcut. We have to... Moram reći da nema prečaca. Mi moramo krenuti od svojih vlastitih organizacija ovdje kao početnom stepenicom. Nema drugog načina. Znači moramo krenuti od zdola. If we want to unify our forces across Europe, across the borders, there must be something there to unify. That means we have to have strong movements at the local and national level. Even first, when we have that, through this struggle, we will realize, and people will realize, and some workers will realize, that it is necessary to cooperate over the borders in order to advance further. Dakle, da bismo se mogli ujediniti na jednoj toj razini izvan preko granica, moramo imati nešto sa čime ćemo se ujediniti. Dakle, prije svega se na nacionalnim, na lokalnim razinama se moraju objediniti ti napori, a kroz te napore bi i radnici trebali shvatiti da samo ujedinjeni se mogu ujediniti sve više i više. Dakle, to je idealistička slika. Ja ne želim dalje opterećivati skup, samo moram reći da se s Asbjørnom se apsolutno slažem u svim njegovim ovim političkim procjenama i ocjenama. U ovome se ozbiljno ne slažem i mislim da je to velika greška Europskog sindikalnog pokreta. I uvijek se ide na to objedinjavanje nekakvih velikih ozbiljnih središnjica koje su u stvari po svojoj realnosti male i neozbiljne. Ali naravno da ćemo mi kao novi sindikat raditi na našem jačanju, jačati svoje kapacitete, da možda jednog dana se i prepozna da možda smo dostojni da se sa nekim objedinimo i da nešto radimo. I slažem se da moramo raditi na objedinjavanju sa drugim, ajmo reći, kako god ih nazvali, progresivni, kvalitetnim, poštenim sindikatima u Hrvatskoj. Ali ako se očekuje da će se objediniti Konfederacija nezavisnih hrvatskih sindikata, Savez samostalnih sindikata i da će dati doprinos Europskom sindikalnom pokretu, ja mislim da onda smo se unaprijed predali i potpisali kapitulaciju kapitalu. Ja ću s time završiti da ne opterećujem, a nadam se da ćete ipak iz publike malo se javljati, komentirati i pitati. Understand me. Of course, we have to cooperate over the borders. I myself is involved in at least 3 different structures in Europe, in the formal European Transport Workers Federation, and this the summit, and this European the Trade Unionist Network Europe. Nemojte me krivo shvatiti. In order to spread examples and so on. I samo na taj način možemo i učiti jedni od drugih. Pa i na ovakvim skupovima gdje je tune prisutan, može se i širiti može biti jedan pozitivan primjer. Dakle, ja nisam, mora se surađivati i izvan granica, jer samo tako možemo jedni druge bilo čemu naučiti i
surađivati jedni s drugima. So at the last meeting we had, for example, a representative of the dock workers in Portugal, which has been fighting for many years and had a victorious struggle. That was very important. Na sastanku su s nama bili i lučki radnici iz Portugala koji su nakon godina uporne borbe uspjeli ostvariti pobjedu i to je bilo jedan svijetli trenutak na tom našem sastanku. And also, that was the reason also why we invited Mario to one of the meetings last year, in order to come to tell about the perspective of this Novog syndikat, give us a perspective that it doesn't have to be bureaucratic, it doesn't have to be defeated in before. In advance. Dakle, zato smo i pozvali i Marija na prošlogodišnji sastanak da nam da jedan pregled rada Novog sindikata, da nam da jedno gledište Novog sindikata i cijela ova borba ne mora biti unaprijed predana, ona ne mora biti birokratizirana, dakle ne moramo se predati unaprijed, nego nije to bila poanta onoga što je rekao. And both of the meetings were very successful, we thought. But in spite of that, we have to inspire each other and learn from each other and to build movements across borders. But of course, I still want to stress that the strength back home is decisive. We have to build strength back home. Oba dva su ta sastanka bila uspješna, ali ja znam, mi moramo graditi suradnju preko granice, moramo organizacije preko granice, ali ono što daje snagu takvom jednom udruživanju i takvom radu je kad imamo snagu kod kuće. To je, mislim, bila poanta. And I think all of us have experienced that there are other trade union organizations, very bureaucratic, very social democratic, very social partnership oriented and so on in most countries. The best way to sort of defeat them or to make them better is not most often to attack them, but to prove in practice that there is another way through our own practice. Svi znamo da postoje birokratizirani sindikati, da postoje socijaldemokratski sindikati koji su za socijalno partnerstvo, ali jedini način da ih se na neki način pobijedi, ne da se s njima konfrontirati, da ih se napada, nego da im se pokaže da se može biti uspješan na drugi način. The old-fashioned, bureaucratic, social dialogue-focused trade unions will not be able to defend their own members in the situation we are in now. That's the reason why new unions can come in and show another way forward. U situaciji u kojoj smo sada, jedan staromodni, tradicionalni način pregovaranja i dogovaranja neće biti uspješan i zato moraju sindikati na novi način nastupiti. And we never know. Movements can happen very fast. We have seen what happened in Greece, where the Social Democratic Party went from over 30% down to 6% in 2 years. We have seen what has happened politically. It is a completely different situation, and people do not accept this old-fashioned method when the crisis really is felt on the people's bodies. Dakle, nikad ne znamo. Pokreti se događaju jako brzo. Vidjeli smo što se dogodilo u Grčkoj. Vidjeli smo da je socijaldemokratska stranka sa 60% potpore pala na 6% i vidimo da ljudi više ne pristaju na te staromodne načine pregovaranja i rada. Može. So you stressed on a couple of occasions building bridges to social movements. What is your assessment of building bridges to political parties on the left, which have made minor successes recently, the last couple of years? So, meaning trade unions siding with certain political actors instead of trying to make compromises with the ruling party. Možete sad još i na hrvatskom ponoviti to pitanje. Pitao sam Asbjørna Wahla njegovu procjenu izgradnje savezništva sa političkim strankama ljevice koje su posljednjih godina imale neke manje uspjehe i kako
sa vladajućim dominantnim strankama centra? I'm willing to cooperate with whoever it is if they only take part in taking us the right direction and they do not compromise over issues. But the left parties, the parties to the left of social democracy in Europe, has a mixed. That is a mixed experience. We saw when the French Communist Party went into government with the Social Democrats at the end of the 1990s, that was almost destroyed, and they pursued a soft neoliberal policy. When the Rifondazione Comunista in Italy joined the government with the Social Democrat and then completely destroyed themselves after having taken part in imperialist war and privatization and so on. And in Norway and Denmark, the same has happened. So I will be critical. Ok, dakle, prvo da kažem, ja ću graditi mostove, surađivat ću sa bilo kim dok ide u pravom smjeru i dok se ne prave kompromisi po pitanjima koji su od stvarne važnosti. Ali što se tiče ljevica, imam različita iskustva, jer vidjeli ste recimo u Francuska komunistička partija, tamo 90-ih, oni su skrenuli isto kad su došli i na vladu, krenuli se u jedan mekani neoliberalizam. U Italiji kad su ušli ljevičari na vladu, oni su sami sebe potpuno uništili. U Norveškoj, Danskoj se isto tako, isti takvi procesi događaju. Znači, morao bih jednu kritički način razmišljanja zauzeti prema svakom pojedinom. To je bio, ako sam ja dobro shvatila. Maybe the biggest challenge that the left in Europe will meet in the years to come is in Greece with Syriza. If Syriza wins the election and get to government in Greece, that will be quite decisive for all of us. Either they pursue a correct policy and strengthen the left in Europe, or they pay the debt and prioritize to follow the European Union pacts and regulations. Then they destroy the left, and that will be destructive for all of us. Dakle, mislim da će nam u sljedećem razdoblju najveći izazov biti grčka stranka Syriza, koja može imati izbor ili će raditi dalje na onakvom programu kakvom ga imaju, ili će jednostavno pristati na to da plate dug Europi i nastaviti sa regulativom Europske unije, pa ćemo vidjeti šta će se dogoditi. Dakle, to će biti jedan od najvećih izazova u narednom razdoblju. What I think the Syriza should do, maybe I could say a couple of words on that. I think they should say, we are not going to pay the debt, we are going to prioritize our own population and workers. Secondly, we are not going to accept the criteria that we have put in. That means they break with the European regulations and memorandum and so on. That can be met by the European Union, either to throw them out of the euro or even from the European Union. But then all of the rest of us in the rest of Europe will be on the streets to defend them. That will create a completely different situation, political situation in Europe, and that can be quite interesting. Dakle, ja mogu reći ono što ja mislim da bi trebali napraviti u Grčkoj. Oni bi trebali reći da neće platiti dug, da će oni kao prioritet staviti vlastite građane, da neće prihvatiti kriterije i regulativu Europske unije. Europska unija tada može ih ili izbaciti iz eurozone ili ih izbaciti iz Europske unije kao takve. Što će se tada dogoditi u Europi? Će ljudi izaći na ulice kao podrška Grčkoj i što će opet dovesti do jedne izuzetno zanimljive situacije. To su njegova osobna razmišljanja.